Aldo Subašić, evo danas smo prispali dženazira Ahmeta Zeidu Dukmirču, Gazi, čovjeku o kome je malo govoriti, previše je toga uradio za ovaj narod bošnjački, muslimanski, za cijelu Bosnu i Hercegovini, za njenu slobodu. Evo na danas, na dan dženaze, opraštamo se, kao što smo rekli, s ovog svijeta od Zeida, ali ako Bog da, susit ćemo se na ovom svijetu. Ukratko, vašem saborcu, Zeidu Dukmirču. Zeid je jedna ljudska gromada. Zeid je jedan veliki čovjek. Zeid je čovjek koji je za vrijeme 90. godina boravio vani, sve to tamo napustio i došao u Bosnu i Hercegovinu da je branio demokraciju. Uključio se jedinci Crni Labudovi, dao je nemjerljiv doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine. Zeid je čovjek kojega mi smatramo da dosta učinimo. Jesam, aktivan sam. Prerano je otišao sa svojih 55 godina. Jednostavno, nama Labudovima je jedan dio otišao sa Zeidom. Treba će nam puno vremena da se naviknemo da ga ne imamo. Ali ćemo sigurno nastaviti da edukujemo ovu mladu djecu, da sa njima radimo, da ih učimo kako treba da čuvaju ovu državu Bosnu i Hercegovinu, kako treba da je vole. Zeid je to radio kroz sport, kroz sva ova druženja. I mogu da kažem da smo mi od njega to naučili, da ćemo mi nastaviti tamo gdje on stavio. Zeid je čovjek u koga je Rahmet Lalej za njegov čimo veliko povjerenje, koji je bio uvijek u onim kritičnim situacijama tokom agresije. Bio je uz njega, bio je sa njim, obilazio prve borbene linije, bio je spreman svoj život da dade za Rahmet Lalej za njegov čimo. Toliko je on voli to čovjek. I on svu tu svoju ljubav i danas je prenio na njegovu porodicu, na porodicu Zeidović. Sve bi mogao da halali, ali da neko dira porodicu Zeidović, on to ne bi uradio. Jednostavno taj čovjek je njih zavolio jer zna i ta porodica koliko je žito ponijela kroz ovu agresiju, kroz onaj sistem bivše Jugoslavije i tako dalje. Nedostajat će mi. Žao mi je što je otišao prerano. Molim Allaha da mu se smili da ga vidi u dženet. On je pravi gazija, pravi borac, patriota i ne znam šta reći. Jednostavno malo su emocije pomješane. Svi ovi ljudi, ova dženaza, govori o Zeidu i mislim da je to dobro. Kao što se rekao, sada nas iznenadila Zeidova smrt, ali nadamo se uz Allahovu pomoć da ćemo se sresti na onom boljem svijetu, a dok živimo na ovom, branit ćemo Bosnu i Hercegovinu u Crnoj Labudovi. Tako će, tako je. Evo mi vidite ovu djecu našu mladu koja je bila nas ovdje. Mi smo zajedno, ja i Zeid, kroz ovu našu organizaciju, kroz Crne Labudove, okupili, obukli, opremili i cijelo vrijeme smo im učili kako treba da se voli svoja domena Bosna i Hercegovina, kako da se čuvaju sjećanje na jedinu Crne Labudove, na šehide Crne Labudove, na šehide armije Republike Bosne i Hercegovine, čiji smo mi svi bili pripadnici. Jednostavno smo se posvetili zadnjih godina to, mi ćemo nastaviti, njega nema, ali mi ćemo nastaviti da sve ovo prenesemo na njih, da oni to nastave onaj u budućnosti. Jednostavno Zeid je čovjek koga samo treba ustati i spomenuti. Neka mala da dženet, on to sigurno zaslužuje. Amin. Hvala te, Aldo. Živio.